klubovi u Srbiji, igrači i treneri su zapravo pojedinačno najveći sponzori Fudbalskog saveza Srbije. Ja zato smatram da Fudbalski savez Srbije ne treba ni da traži sponzore. Zašto? Kad ih ima u svom članstvu. Mi imamo najskuplji arbitražni sud na svetu. FIFA-in arbitražni sud, koji godišnje prima oko 2600 predmeta, je besplatan. A arbitražni sud Fudbalskog saveza Srbije u proseku, da biste ušli u spor, vam treba oko 100.000 dinara. Pričam u proseku. Nekad je to više, nekad je to manje. Sad zamislite vi igrače koji ne primaju plate po 4-5 meseci. Pa moraju da se spore sa klubom. Nemaju novac za najosnovnije elementarne potrebe, a moraju da izvoje toliki novac. I zapravo, postojanje sindikata fudbalera je suštinsko u ovom slučaju, jer smo mi ti koji plaćamo sve te troškove za igrače, jer oni nemaju mogućnosti za to da plate. Mi smo protekle dve godine na račun Fudbalskog saveza Srbije samo po osnovu arbitražnih taksi platili 7,5 miliona dinara. Dakle, ako pogledate, shvatit ćete da su igrači pojedinačno najveći sponzori Fudbalskog saveza Srbije. Ako odete i vidite pravilnik o polaganju profi licence za trenere, vidjet ćete da to košta 750.000 dinara. Razgovarao sam s mojim prijateljima iz inostranstva. U zemljama Zapadne Evrope je to mnogo jeftinije, a čak u mnogim zemljama je i besplatno, jer fudbalske federacije ozbiljno ulažu u budućnost, odnosno u struku, svesni da bez struke fudbal ne može da napreduje. I zapravo, uopšte mi nije jasno kako i na koji način se Fudbalski savez Srbije pozicionira kao krovna organizacija, kada ona samo naplaćuje, a praktično daje samo ono što dobije iz donacije UEFA.